قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Najbolja generacija je moja generacija. Zatim ona poslije njih, a zatim ona poslije njih. Nikoga nisam vidio da je u ime Allaha toliko bio žedan za znanjem kao što su trojica: Ata, Tavus i Mudžahid. Ovo je priča o Ata ibn Ebu Rebahu. Evo nas u zadnjoj trećini mjeseca Zulhidžeta, 97. godine po Hidžri. Prema drevnoj kući sa svih strana slijevaju se talasi hadžija. Jedni idu pješke, a drugi jašu na konjima i kamilama. Među njima ima i starih i mladih, i muškaraca i žena. Ima i crnaca i bijelaca, Arapa i nearapa, gospodara i robova. Ali svi dolaze pokoravajući se i odazivajući se gospodaru ljudi, s dubokim mislima i nadom u njegov oprost. Među njima je i Sulejman ibn Abdulmelik, muslimanski halifa i najveći od svih vladara na zemlji. Oko drevne kuće obilazi gologlav i bosih nogu. Na njemu nema ništa drugo do dva i hrama, dva komada bijelog platna. Ni po čemu se ne razlikuje od svojih podanika, braće u vjeri, u jednog Allaha. Iza njega su i njegova dva sina, dva dječaka, vedra i blistava, kao dva puna mjeseca i dva nježna i mirisna pukoljka ruže. Tek što je završio tavaf, okreće se prema jednom čovjeku iz pratnje i pita: Gdje je vaš prijatelj? Eno ga klanja, odgovori, pokazujući rukom prema zapadnom dijelu Harem i Šarifa. Na to se halifa sa svoja dva sinčića uputi prema mjestu gdje mu je ovaj pokazao. Posluga htjede krenuti sa njima da ih proprati, da napravi im prolaz kroz gužvu i pripazi, ali joj on naredi da se vrati rekavši: Ne, na ovome mjestu jednaki su i vladari i robovi. Ovdje niko ni nad kim nema prednost, osim u pobožnosti i bogobojaznosti. Možda će nekom zapuštenom i prašnjavom čovjeku koji se iz dalekog mjesta odazvao i došao Allaha radi prije biti primljeno nego vladaru. Zatim je otišao, potražio čovjeka i našao ga kako još uvijek klanja, ostajući dugo na ruku i seđdi. Sa svih strana oko njega pozadi, s desna i s lijeva, sjedili su ljudi. I on je sjeo na kraj kružoka. Dao je znak da sjednu i njegova dva sinčića. Dva dječaka Kurejševića pogledom traže čovjeka kome je vladar pravovjernih došao na noge, sjeo sa ostalim svijetom i sada čeka da završi namaz. A ono starac, Abesinac, crne puti, kovrđave kose i spljoštena nosa, koji kada sjede, podsjeća na crnog gavrana. Kada je čovjek klanjao, rukom je pokazao na stranu na kojoj je sjedio halifa, pa ga je Sulejman ibn Abdulmelik pozdravio, a ovaj mu uzvratio. Na to ga je halifa počeo pitati od jednom po jednom obredu hadža, a ovaj mu stao na svako pitanje detaljno odgovarati. Toliko detaljno da mu nije trebalo postavljati nikakva potpitanja. I to sve pozivajući se na poslanikove sallallahu alejhi ve sellem riječi:
Kada je dobio odgovor na sve što je pitao, halifa mu se zahvalio. Zamolio Allaha da ga nagradi i svojim sinčićima rekao: hajdemo, ustajte. Odatle su njih trojica krenuli prema Safi i Mervi da obave saj. Dok su išli prema Safi i Mervi, dječaci su čuli kako telali pozivaju i objavljuju: o muslimanski skupe, na ovome mjestu svijetu će fetve davati samo Ata ibn Ebu Rebah, a ako njega nema, onda Abdullah ibn Ebu Neđih. Jedan od dječaka okrenuo se prema ocu i upitao: kako namjesnik vladara pravovjernih od svijeta može tražiti da se za pitanja o hadžu obraćaju jedino Ata ibn Ebu Rebahu i njegovu prijatelju? Kako, kada smo na noge otišli tome čovjeku da se raspitamo o obredima hadža, a on prema halifi nije pokazao dužno poštovanje? Na to je Sulejman svojim sinovima rekao: sinko, vidjeli ste što ste vidjeli. Vidjeli ste kolika je naša poniznost pred tim čovjekom, a taj ibn Ebu Rebah je taj koji u Harem i Šerifu svijetu odgovara na postavljena pitanja. Veliku zaslugu u tome ima i Abdullah ibn Abbas. Zatim se okrenuo i rekao: sinko, posvetite se znanju, jer znanje čovjeka sa niskog uzdiže na visok položaj, razbuđuje tromog i sa položaja roba diže na položaj vladara. I doista, Sulejman ibn Abdulmelik nije nimalo pretjerao u onome što je u vezi sa znanjem rekao svojim sinovima. Ata ibn Ebu Rebah je u mladosti bio rob jedne žene u Mekki, ali uzvišeni Allah je ovog abesinskog dječaka još od djetinjstva počastio time da je krenuo putem sticanja znanja, tako da je svoje vrijeme podijelio na tri dijela. Jedan je dio posvetio svojoj vlasnici, služeći je i ispunjavajući svoje dužnosti prema njoj kako najbolje može biti. Drugi dio je posvetio svome gospodaru, iskreno se predajući ibadetu i izvršavajući svoje dužnosti prema uzvišenom Allahu kako najbolje može biti. Treći dio je posvetio sticanju znanja, družeći se sa preostalim drugovima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, napajajući se tako znanjem sa njegovog bistrog vrela. Učitelji su mu bili poznati ashabi radijallahu anhu, kao što su Ebu Hureyre, Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubeir i drugi. Tako da je preko njih stekao široko vjersko obrazovanje i vjernu sliku o životu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uvidjevši da je dječak svoj život potpuno posvetio Allahu i traženju znanja, ova plemenita žena iz Mekke odrekla se svoga prava na njega i u ime Allaha ga oslobodila u nadi da će mu Allah pomoći da bude od koristi islamu i muslimanima. Od toga dana Ata ibn Ebu Rebah je mjesto pored Kabe uzeo sebi za prebivalište, kao kuću gdje će stanovati, školu u kojoj će učiti i mjesto gdje će klanjati kroz ibadet i bogobojaznost se Allahu približavati. Tako da su historičari zabilježili: Harem i Šerif je blizu 20 godina bio mjesto gdje je spavao Ata ibn Ebu Rebah. Ugledni tabin Ata ibn Ebu Rebah ubrzo će postići visok stepen znanja koji će prevazići sva očekivanja. On će se popeti na tako visok položaj na kakav se popeo samo mali broj njegovih savremenika. U tom smislu se pripovijeda da je Abdullah ibn Omer radijallahu anhu jedne godine u Mekki predvodio ljude na umri i da ga je svijet počeo zasipati pitanjima, tražeći od njega odgovore, pa je rekao: o Mekkelije, ja vam se doista čudim da ste mene obasuli tolikim pitanjima, kada je među vama Ata ibn Ebu Rebah. Ata ibn Ebu Rebah postigao je tako visok stepen u vjeri i znanju zahvaljujući svojim dvijema osobinama. Prvo,
što se podvrgao strogoj samokontroli, ne dopuštajući sebi upuštanje u uživanja od kojih na kraju nema nikakve koristi. I drugo, što je strogo vodio računa o svome vremenu i što ga nije tratio u besposlice. U jednom razgovoru sa svojim posjetiocima Muhammed ibn Suka je rekao: "Hoćete li da čujete jedan hadis koji će vam možda mnogo koristiti u životu kao što je i meni koristio?" "Hoćemo," odgovorili su. "Jednoga dana," rekao je, "Ata ibn Ebu Rebah mi je dao savjet riječima: sine brata moga, oni koji su bili prije nas nisu voljeli radoznalost i besposlice." "A šta su oni smatrali besposlicom?" upitao se. "Sve što nije bilo vezano za učenje i razmišljanje o Allahovoj knjizi, držali su besposlicom," odgovorio je i dodao: "I za riječi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje se moraju prenositi i ispravno razumijevati, traženje da se čini dobro i odvraća od zla, znanje kojim se nastoji približiti uzvišenom Allahu, te za najosnovnije životne potrebe bez kojih se ne može. Zar ste zaboravili na riječi uzvišenog: da nad vama bdiju čuvari, kod nas cijenjeni pisari, i da su sa svakim od vas neprekidno dva meleka, jedan s desne, a drugi s lijeve strane, i da ne izusti ni jednu riječ, a da pored njega nije prisutan onaj koji bdije." Zatim se zapitao: "Ima li iko od nas da bi se zastidio kada bi mu se ujutro otvorila knjiga njegovih zapisanih dijela, pa vidio da gotovo ništa nije privrijedio ni za svoju vjeru, ni za ovaj svijet?" "Znanjem kojim je vladao Ata ibn Ebu Rebah, uz Allahu pomoć, okoristili su se mnogi, kako oni koji su se posvetili znanju, tako i zanatlije i drugi osim njih." Tako je, govoreći o sebi, imam Ebu Hanife Numan jednom prilikom rekao: "Pogriješio sam u 5 stvari prilikom obavljanja hadžskih propisa u Mekki, pa me je ispravio i podučio berber. Prvo sam htio obrijati glavu kako bih skinuo ih rame, pa sam došao berberu i upitao: pošto ćeš mi obrijati glavu?" A on mi na to odgovori: "Allah te uputio. Kad je ibadet u pitanju, onda nema uslovljavanja. Sjedi i daj koliko imaš." Postidio sam se i sjeo, ali se nisam bio okrenuo prema kibli, pa mi je pokazao da se okrenem prema kibli. Okrenuo sam se i još se više postidio. Zatim sam prvo bio okrenuo lijevu stranu za šišanje, pa mi je rekao: "Okreni desnu stranu." Pa sam je okrenuo. Kada me je počeo šišati, ja sam šutio i divio se kako me vješto šiša, pa me je upitao: "Zašto šutiš? Zašto ne učiš tekbire? Izgovaraj Allahu Ekber." Pa sam počeo izgovarati tekbire i nastavio ih izgovarati sve dok nisam krenuo. Kada sam htio da krenem, upitao me je: "Kuda ideš?" "Idem kući," odgovorio sam, pa mi je rekao: "Prvo klanjaj 2 rekata, pa onda idi kuda god hoćeš." Kada sam klanjao 2 rekata, pomislio sam: mora da je ovaj berber učen čovjek, pa sam ga upitao: "Od koga si tako detaljno naučio o dužnostima hadža, pa si i od mene zatražio da ih obavim kako treba?" "O Allahov robe, čuj od koga," odgovorio je. "Vidio sam Ata ibn Ebu Rebaha kako ih obavlja, pa sam od njega naučio i druge na njega upućivao." I ne samo to, Ata ibn Ebu Rebah imao je priliku da se u izobilju domogne i ovo svjetskih blagodati i bogatstava, ali ih je izbjegavao i uporno odbijao, toliko da cijel život nije obukao košulju skuplju od 5 dirhema. Halife su ga pozivali u svoje društvo, ali je njihove pozive uporno odbijao iz straha da mu ovaj svijet ne pokvari vjeru. Ipak, odlazio je i kod njih ukoliko bi u tome vidio kakvu dobrobit za muslimane i opću korist za islam.
U tom smislu Osman ibn Ata el-Horasani pripovjeda. Krenuo sam sa svojim ocem sa namjerom da pokušamo doći do Hišama ibn Abdulmelika. U blizini Damaska sustigli smo jednog starca u bijeloj košulji od grubog platna, u pohabanom ogrtaču, slijepljenom kapom na glavi i drvenim uzengijama na crnom magarcu, koga je jahao. Nasmijao sam mu se i upitao: "Oče, ko je ovaj čovjek?" "Šuti," odgovorio je. "To je najpoznatiji učenjak fikha u cijelom Hidžazu, Ata ibn Burebah." Kada nam je prišao, moj otac je sjahao sa mazge na kojoj je jahao, a on sa magarca, pa su se zagrlili i počeli se raspitivati za zdravlje. Zatim su ponovo uzjahali, pa smo zajedno nastavili put sve do pred vrata Hišama ibn Abdulmelikova dvorca. Samo što su sjeli, bili su pozvani da uđu. Kada je moj otac izašao, upitao sam ga: "Ispričaj mi kako su vas primili." Pa mi je rekao: "Čim je Hišam čuo da je Ata ibn Burebah pred vratima, odmah je naredio da ga puste da uđe. Tako mi Allaha, ušao sam samo zahvaljujući njemu." Kada ga je Hišam ugledao, rekao je: "O, dobro došao, izvoli ovuda." Prateći ga tako sve dok ovaj nije sjeo na minder pored njega, tako da su im se koljena sastala. Tu su u društvu bili prisutni najugledniji ljudi. Razgovarali su, ali su ušutili čim se pomolio Ata ibn Burebah. Malo potom prema njemu se okrenuo Hišam i upitao: "Dobro došao, Ebu Muhammede. Je li ti šta trebalo?" "Vladaru pravovjernih," rekao je, "kako bi bilo da stanovnicima dvaju harema, Allahovim gostima u Mekki i poslanikovim komšijama u Medini, odrediš izdržavanje i podijeliš poklone?" "Dobro," odgovorio je i naredio: "Mladiću, zapiši da se stanovnicima Mekke i Medine isplati godišnje izdržavanje i podijele pokloni." Zatim je upitao: "Ebu Muhammede, treba li još šta osim ovoga?" "Treba, vladaru pravovjernih," odgovorio je. "Stanovnici Hidžaza i Neđda su okosnica svih Harapa i kao takvi dali su vodeće ljude za islam. Kako bi bilo da im se vrati ono što pretekne od zekata?" "Dobro," odgovorio je i naredio: "Mladiću, zapiši da im se vrati ono što pretekne od njihova zekata." "Ebu Muhammede, imaš li još kakvu potrebu osim toga?" upitao je. "Imam, vladaru pravovjernih," odgovorio je. "Borci na Allahov putu bdiju po pograničnim tvrđavama i čuvaju muslimane od zla koje im sniju njihovi neprijatelji. Isplati im plate i podijeli nagrade, jer će, ako oni pokleknu, pogranična utvrđenja pasti neprijatelju u ruke." "Hoću," odgovorio je i naredio: "Mladiću, zapiši da im se odmah dostave plate." "Ebu Muhammede, imaš li još kakvu potrebu osim toga?" upitao je. "Imam, vladaru pravovjernih," odgovorio je. "Da se štićenici u islamskoj državi ne opterećuju više nego što mogu izdržati, jer je porez koji od njih uzimate svojevrsna pomoć protiv vaših neprijatelja." "Dobro," odgovorio je i naredio: "Mladiću, zapiši da se štićenici u islamskoj državi više ne opterećuju sa nametima koje ne mogu podnijeti." "Ebu Muhammede, imaš li još kakvu potrebu osim ove?" upitao je. "Imam," odgovorio je. "Boj se Allaha, vladaru pravovjernih. Znaj da ćeš, kao što si sam rođen i sam umrijeti, sam proživljen biti, sam račun polagati, da, tako mi Allaha, od ovih što i sada vidiš, niko sa tobom neće biti." Na to je Hišam, stružući štapom po zemlji, priznuo u plač. Ubrzo je Ata ustao da ide, pa sam i ja ustao sa njim. Kada smo bili na izlazu, jedan od halifinih ljudi koji ga ispraćao, pokučio mu je kesu, ne znam šta je u njoj bilo, i rekao: "Ovo ti šalje vladar pravovjernih." Pa je odgovorio: "Bože sačuvaj, nema govora," dodavši: "Za ovo od vas ne tražim nikakve nagrade, mene će gospodar svjetova
nagraditi. Tako mi Allah došao je kod halife, bio kod njega primljen i izašao, a da tamo nije popio ni kap vode. Ata ibn Ebu Rebah je živio preko 100 godina. Čitav život mu je bio ispunjen znanjem, radom, dobročinstvom i bogobojaznošću. Sustezao se od svega što je bilo u ljudskim rukama, a žarko žudio za onim što je kod Allaha. Kada ga je zatekla smrt, nije imao za čim od ovog svijeta zaželiti. Zato je imao bogatu opskrbu za onaj svijet. Pored svega, iza sebe imao 70 puta obavljen hadž. 70 puta je stajao na Arefatu, molio uzvišenog Allaha da ga obaspe svojim zadovoljstvom i uvede u džennet i da ga sačuva svoga gnjeva i džehennemske vatre.